Posle skupštinskog zasedanja, predstavnici Fudbalskog saveza Pomoravskog okruga dodelili su tradicionalne godišnje nagrade najistaknutim fudbalerima, sportskim radnicima i predstavnicima klubova u ovom kraju Srbije. Najuspešnijim fudbalskim klubom u 2023. godini proglašen je ženski fudbalski klub Jagodina. Veliki vetar u leđa nam daje da nastavimo dalje, da budemo prvi. Kad uđemo u prvu ligu, nadamo se da ćemo i tamo da pravimo velike uspehe kao što smo i ove godine napravili. Najboljim i najperspektivnijim igračima mlađih kategorija proglašeni su Jovan Stefanović i Aleksa Trajković koji igraju za gradski fudbalski klub Jagodina. Poznači mi veoma, već sam od godine i po dana u Jagodini i za takvu nagradu srećan sam dosta. To mi znači puno i to podiže moje samopouzdanje da nastavim dalje svoju karijeru. Kako je bila prethodna godina za tebe? Odlična, ali uvek može bolje. Nagrada za najboljeg fudbalskog sudiju u Pomoravskom okrugu pripala je Aleksandru Marljanoviću iz Despotovca. Ovo će samo mi predstaviti da budem još posvećeniji i da još više radim. Tako da negde, što se tiče uspešnosti moje sezone, ocenim bih kao veoma uspešno, jer sam pored Super lige koje sudim, čak i sudio Ligu šampiona za mlade sa kolegom Milanovićem koji je takođe iz Pomoravskog okruga. Tokom svečanosti uručena su i specijalna priznanja onima koji su ostavili dubok i značajan trag kada je u pitanju fudbal u Pomoravskom okrugu. Ona su dodeljena Jovici Nikoliću iz Jagodine, Slavoljubu Jankoviću iz Paraćina, Vladanu Radači iz Svilajnca, Slobodanu Miletiću iz Ćuprije, Milomiru Pelivanoviću iz Paraćina i Svetozaru Andrejiću iz Jagodine. Svakom sportisti, fudbaleru, priznanja znače. Tako će i meni ovo priznanje značiti, da bi jednog dana mogu da prikažem ljudima da sam nešto bio i neko u Pomoravskom okrugu. Od Srpske lige koje sam igrao i dostigo visine do reprezentacije, mislim da mi sigurno znači, u tome najviše pomogla Jagodina, kasnije Radnički iz Kragujevca i Crvena zvezda. Sigurno da mi u ovim godinama znači, jer to je znak da ono što sam radio, da se poštuje i dan danas, posle toliko godina. Ovo priznanje mi mnogo znači, jer do sada niko mi ništa nije dao, a za tolike godine igranja i dati neki doprinos paraćinskom fudbalu, odnosno pomoravskom, jer sam imao i da idem u veće klube, ja nikad nisam teo, uvijek sam ostao u jedinstvu. Kada je u pitanju fudbal u ovom kraju Srbije, predsjednik Fudbalskog saveza Pomoravskog okruga Vladica Milanović istakao je da je 2023. godina bila veoma uspešna. Sa ponosom možemo da kažemo da je prošla godina bila fenomenalna, da su naši klubovi pružili izvanredne rezultate, kao i naša službena lica, da smo među najbrojnijim klubovima u regionu Istočne Srbije što se tiče u takmičarskom delu od Srpske lige, gde imamo 4 ekipe koje se takmiču u Srpsko-ligaškom karavanu. U zoni od 16 ekipa imamo 10. Naša okružna liga je jedna od najboljih okružnih liga mogu da kažem slobodno, u čitavoj našoj državi, gde su naša službena lica pokazala jedan izvanredni rezultat i samim tim su i napredovala i nadamo se da će i narednih godina ostvarivati slične rezultate. Nagradu za najorganizovani fudbalski klub dobio je Omladinac iz sela Bunare kod Jagodine, dok je fudbalski klub Šumadija iz Trešnjevice kod Paraćina dobio priznanje za rad na poboljšanju infrastrukture. Klub malog fudbala Despot iz Despotovca nagrađen je za doprinos razvoju malog fudbala, dok je najuspešnijim trenerom proglašen Nenad Aleksić, trener fudbalskog kluba Sinđelić iz Grabovca kod Svilajnca. Nagradu za najuspešnijeg fudbalskog radnika dobio je Zoran Nikolić iz Ćuprije, a po završetku uručivanja priznanja usledilo je i zajedničko fotografisanje.